Na vijest da su četiri bivša odbornika SNP-a u Herceg-Novom dogovorili formiranje vlasti sa DPS-om, poslanici SNP-a napustili su Skupštinu. Mi kao odgovorna partija i odgovorni pojedinci, posmatrajući ono što će se dešavati u narednom periodu, donesemo odluku da nećemo više da učestvujemo u radu ovog parlamenta. Nakon nekoliko neuspjelih pokušaja tokom prethodnih mjeseci da se uspostavi gradska uprava u Herceg-Novom, za što u opoziciji krivicu svaljuju na DPS, ta partija je tražila da se raspusti parlament. Ali ni oko toga nije bilo većinske saglasnosti, sve do sinoć kada su DPS i četiri odbornika SNP-a potpisala građanski memorandum o formiranju vlasti. Za centralu SNP-a ovaj događaj posljedica je korupcije kojom se pokušava promijeniti izborna volja građana. Iz ugla DPS-a ovo je bio odgovoran potez kojim se obezbjeđuje funkcionisanje grada. Herceg-novski memorandum potpisuju predsjednik opštinskog odbora DPS-a Zoran Bošnjak i predsjednik kluba odbornika DPS-a Andrija Radman s jedne strane i četiri bivša odbornika kluba SNP-a Vladimir Mračević, Predragan Đelić, Zorica Gavrilović i Bogdan Kočetanović. Prema memorandumu, DPS-u će pripasti mjesto predsjednika opštine, dok će novo formiranom klubu odbornika SNP-a pripasti mjesto predsjednika Skupštine opštine. U lokalnom DPS-u kažu da je ovaj potez urađen u interesu građana. Bivši odbornici SNP-a objasnili su ovaj sporazum time da se ne radi o političkoj koaliciji, već građanskom udruživanju sposobnih. U državnom parlamentu u znak podrške kolegama iz SNP-a i poslanici pozitivne odlučili su da do daljnjeg ne učestvuju u radu Skupštine, a dešavanja u Herceg-Novom osudio je i Demokratski front. U obje ove stranke slučaj su nazvali brutalnom političkom korupcijom. Za centralu SNP-a ovaj događaj posljedica je korupcije kojom se pokušava promijeniti izborna volja građana. Neko dakle nema hrabrosti da izađe na izbore, nego pokušava nešto što nije uspio 14 godina u Herceg-Novome, da mimo izbora otme vlast. Ovo u potpunosti obesmišljava izborni proces. Danas Herceg-Novi i sutra može biti Podgorica, gdje Demokratskoj partiji socijalista nedostaje samo jedan glas, gdje će se neko naljutiti zbog toga što iz raznih razloga i odlučiti da mandat koji nije osvojio, nego mu pripada zbog toga što je na listi političke partije, doda onima kojima to nedostaje. Iz ugla DPS-a ovo je bio odgovoran potez kojim se obezbjeđuje funkcionisanje grada. Mislim da su dovoljno će napraviti analizu i ljudi koji su vodili vlast u Herceg-Novom, na koji su način vodili opštinu i onda će na najbolji način dati odgovor zbog čega je došlo do ove situacije. Herceg-novski memorandum potpisuju predsjednik opštinskog odbora DPS-a Zoran Bošnjak i predsjednik kluba odbornika DPS-a Andrija Radman s jedne strane i četiri bivša odbornika kluba SNP-a Vladimir Mračević, Predragan Đelić, Zorica Gavrilović i Bogdan Kočetanović. Prema memorandumu, DPS-u će pripasti mjesto predsjednika opštine, dok će novo formiranom klubu odbornika SNP-a pripasti mjesto predsjednika Skupštine opštine. U lokalnom DPS-u kažu da je ovaj potez urađen u interesu građana. Ovo nije floskula i da ovo nije ova nikakva fraza, da smo ovakav memorandum, ovakav sporazum sklopili upravo radi interesa grada, da bi grad i propadanje grada i stagnaciju grada pokušali da zaustavimo. Bivši odbornici SNP-a objasnili su ovaj sporazum time da se ne radi o političkoj koaliciji, već građanskom udruživanju sposobnih. Deliminišemo jednostavno onaj faktor i neku tabu tema da je partija nekome toliko se identifikovala i kao majka, i kao kolijevka, i kao bolnica, i kao obdanište, i kao sportski teren, kao takav, što je u našim uslovima, što i sami vidite, vidljivo na svim nivoima, od lokalnih do republičkog nivova. U državnom parlamentu u znak podrške kolegama iz SNP-a i poslanici pozitivne odlučili su da do daljnjeg ne učestvuju u radu Skupštine, a dešavanja u Herceg-Novom osudio je i Demokratski front. U obje ove stranke slučaj su nazvali brutalnom političkom korupcijom.